Savet za borbu protiv trgovine ljudima je formiran 2013. godine kao gradski koordinacioni tim, a 2015. zvanično imenovan kao Savet. Glavni zadatak Saveta je unapređenje sistema prevencije i borbe protiv trgovine ljudima na lokalnom nivou, a ciljevi se ogledaju u stalnoj saradnji sa vladinim, nevladinim i međunarodnim akterima u borbi protiv trgovine ljudima, saradnji sa nacionalnim koordinatorom za borbu protiv trgovine ljudima, kontinuirano usavršavanje i obuke na temu iz već pomenute oblasti. Savet čine predstavnici raznih institucija, Centra za socijalni rad, Crvenog krsta, Policijske uprave, nevladinih organizacija, Zavoda za javno zdravlje, Višeg javnog tužilaštva, kao i predstavnika gradske uprave. Članovi Saveta dobro koordinišu međusobno, razmenjujući iskustva i ideje, kao i viđenje ove problematike iz uglova različitih institucija. Kada govorimo o slučajima trgovine ljudima na teritoriji grada Šapca, u prethodnoj godini ih je bilo nekoliko, a prosjačenje je svakako najveći oblik trgovine ljudima, posebno maloletničko prosjačenje. Učestalošću raznih migracija, kako sa zemljama Evropske unije, tako i ka zemljama Istočne Evrope, posljednjih godina smo svedoci sve većeg broja žrtava radne eksploatacije. Neki od glavnih ciljeva Saveta su usmereni na jačanje informisanosti građana, što je svakako najbolja prevencija od ove problematike, kao i jačanje samog sistema institucija koje se bave praćenjem trgovine ljudima.